definisati performans kontrabasiste i kompozitora Aleksandra Gabrisa i smestiti ga u stilske okvire i podele više nego komplikovano, s obzirom na to da njegov nastup, pored muzike, obuhvata i elemente glume, plesa, poezije, filma, ali i različite multimedijalne instalacije, rekvizite kojima u potpunosti koristi prostor u kome deluje. Na koncertu održanom u holu Zavoda za kulturu Vojvodine izveo je kompozicije savremenih autora, među kojima su Mišel Rot, Tomas Vali, Janis Ksenakis i Zbignjev Karkovski. Ja sam posrednik između kompozitora i publike. Tražim načine da objedinim muziku, tekst i abstraktne semantičke pojmove. Izvodeći muziku, ja se u stvari borim sa samim sobom. Na taj način ispoljavam emocije i dolazim do katarze. Stvaralaštvo Aleksandra Gabrisa, koji se Novosađanima predstavio u okviru antifestivala zvuka 2K+, fokusira se na kamerne ansamble i instrumentalni teatar u kombinaciji sa elektronskom muzikom i improvizacijom, smeštenom u multimedijalni kontekst. Na potpuno nov način predstavio je kontrabas, otkrivši nove izražajne mogućnosti ovog muzičkog instrumenta. Kontrabas je grandiozan instrument sa mnogo izraženih mogućnosti, mada mnoge od njih još uvek nisu otkrivene. Ako pogledate stvaralaštvo Đorđa Kurtaga, primetit ćete da on bas tretira kao čitav orkestar. Janis Ksenakis je za ovaj instrument pisao dela sa četvrtinama stepena u rasponu od 5 oktava. To su potpuno novi stavovi u odnosu prema kontrabasu. Cilj programa 2K+, jeste da podigne svest o tokovima savremene klasike i elektronike, ali i da inspiriše domaće izvođače i autore da u budućnosti nastave sa izvođenjem muzike svojih savremenika i izbliza prate progresivnost savremene muzike.